Lični pratilac dece je usluga koja je u Srbiji zaživjela pre nekoliko godina kao vid pomoći deci s invaliditetom, odnosno smetnjama u razvoju. Ugovorom koji su lični pratioci potpisali sa Centrom za defektologiju Artemida, nadležnim za sprovođenje usluge, definisane su njihove obaveze prema deci koja ne mogu samostalno da se kreću. Da dete preuzme iz kuće, da ga odvede do škole, do vrtića. Inače, uslugu lični pratilac dece važi za decu do 18 godina, do punoletstva, odnosno do polaska na fakultet. Da ga odvede do škole, da u školi bude na licu mesta, da pomogne i u procesu nastave, ali više u njegovom kretanju i u njegovim aktivnostima, na odmoru, kretanje sa decom, socijalizacija, druženje i sve to. Nakon toga lični pratilac vodi dete kući i ako postoje neke druge van nastavne aktivnosti, na primjer odlazak na rehabilitaciju, na terapije, na bazen, onda kod drugova, kod prijatelja, na druženje, lični pratilac je tu da mu se nađe, znači otprilike u svim tim aktivnostima. Niški centar za defektologiju Artemida postoji 19 godina kao licencirana ustanova socijalne zaštite. Za uslugu ličnog pratioca dece nadležan je u 9 opština u kojima su, kao i u Banji, izabrani na tenderu. Uslugu realizuju angažovanjem obučenih ličnih pratilaca. To je plaćena usluga, čak su to ovi radnici koji su prijavljeni, to su radnici našeg centra. Inače su oni morali da prođu specifičnu obuku za uslugu ličnog pratioca. Obuku rade ustanove koje su licencirane za tu vrstu posla, tako da oni su to završili sad prethodnih dana, neki su imali od ranije i nakon toga oni su osposobljeni da krenu da rade sa decom. Roditelji dece sa smetnjama u razvoju koji koriste tuđu negu i pomoć nemaju pravo na ličnog pratioca deteta. Zato je u Banji za ovu uslugu prijavljeno ukupno 16 korisnika. Vrnjačka opština je za rad ličnih pratilaca iz budžeta izdvojila 8 miliona i 334 hiljade dinara. Moram da kažem da ljudi koji budu radili taj posao imaće veoma komplikovanu situaciju. Zašto? S jedne strane će biti potrebno da budu vrlo snalažljivi, da budu brižni, da budu druželjubivi sa tom decom, a sa druge strane ima ona jedna druga stvar, da će raditi jedan vrlo human i lep posao. Dakle, 16 polaznika. Ono što moram da istaknem jeste da opština Vrnjačka Banja, za razliku od nekih drugih lokalnih samouprava, kako imamo informacije, postoje neke određene liste čekanja. Kod nas ne. Dakle, interresorna komisija upućuje predlog Centru za socijalni rad, njihovi stručni timovi opredeljuju broj pratilaca i u ovom slučaju, kao što sam rekao, jeste 16. Ono što moram da napomenem takođe da ovo je definisano zakonom, ali imamo takođe saznanja da mnogi lokalne samouprave zbog nedostatka finansijskih sredstava ne pružaju ovu uslugu, a ono što moram da kažem da mi lično u Vrnjačkoj Banji, to za nas nije pitanje zakona, to je pitanje humanosti i mi ćemo uvek imati sredstva da i u budućnosti opredeljimo ovakvu uslugu. Pored sredstava za zarade ličnih pratilaca dece sa invaliditetom, opština je obezbedila i 4 miliona dinara za rad udruženja roditelja dece ometene u razvoju.